Što želite i onima koji na neki način pokušavaju opravdati Milanovića do kraja ga raskrinkat, pa kut pukli duplo glave, pa čak i oni koji nisu shvatili, ako se ja shvatim. Ne, ne trebam ga raskrinkat, pa to je svakom ko je racionalan i razuman očito. Ali ima mnogo ljudi koji ga podržavaju, koji ne razumiju ovo što vi pričate. Pa ne razumiju, normalno da ne razumiju. Da razumiju, da ljudi vide šta smo mi u 8 godina ovakvih kriza napravili, pa mi bi dobili 60% glasova, a ne 35. To ne možemo se probiti. Kako ću se probiti sa većom plaćom, većom mirovinom, većim gospodarskim rastom, razvojnim projektima, utjecajem na razini Europe, Schengenom, eurom, ako svaki put kad ja to kažem, svi portali napišu jednoga hvalio se tri točkice. I to tako traje godina. I to se onda kida, ne prenosi, ostavljaju se ficleki i nekakva riječ, onda se izvrće spina i lovimo se za ne znam poluformulaciju. To tako traje godina. Mislim, meni je to okej, ja sam navikao, ništa mi to ne sekira na to nakon toliko godine, ali to nije normalno. To nije normalno. Ovog nema u drugim europskim državama. Ne postoji ovo da predsjednik krši ustav mjesec dana, a da je opće ozračje, Fatima Bona pusti Hajvana.